Pevač nikad emotivni nakon odluke da se razvede od Ane. Nakon što su doneli zajedničku odluku da se razvedu Ana Radulović i Mirče Radulović, šokirali su javnost. Ova vest izazvala je veliko interesovanje javnosti. S obzirom na to da je njihov brak bio predmet medijske pažnje tokom prethodnih godina. Nakon što je Mirče uklonio sve fotografije s Anom sa svojih profila na društvenim mrežama, javnost je ostala zatečena. Ova neočekivana akcija dodatno je podgrela spekulacije o njihovom odnosu i budućnosti njihovog braka. Oni se i dalje prate na društvenoj mreži Instagram, gde su oboje aktivni, ali zajedničke uspomene više ne postoje. Pevač nije preterano u javnosti komentarisao odluku da se razvede, a danas je na njegovom profilu osvanuo snimak sa nastupa. Doktor emocija glasio je komentar uz snimak. Ova vest izazvala je veliku medijsku pažnju, a javnost sa nestrpljenjem iščekuje dalji razvoj događaja. Odnos između Ane i Mirčeta je bio predmet brojnih spekulacija i interesovanja javnosti, te se očekuje da će svaki korak ove dve ličnosti biti pažljivo propraćen u narednom periodu.